To je bila kontrola nabavke opreme, znači pravljenje jednog management plana za zanavljanje opreme. Nabavka najnovijeg linearnog akceleratora namijenjenog onkološkim pacijentima. Cijena 5,5 miliona maraka, bez PDV-a. Na tenderu pristiže samo jedna ponuda. Firma Medit iz Sarajeva. Nabavka specifičnog materijala za potrebe klinike za radiologiju. Lot 28 vrijedan 722.000 maraka. Samo jedna ponuda. Firma Medit iz Sarajeva. Tender za nabavku MRI sistema vrijedan 1,5 miliona maraka. Jedini ponuđač. Firma Medit iz Sarajeva. Nabavka isporuka ultrabrzog višeslojnog CT aparata za potrebe klinike za radiologiju. Cijena više od 1,000,000 maraka. Jedan ponuđač. Firma Medit iz Sarajeva. Sjedište firme Medit je u ulici Hamdije Čemerlića, broj 2 Sarajevo, zgrada Energoinvesta. Bivši direktor Energoinvesta je Enes Čengić. Ostao je u istoj zgradi. Danas je viši savjetnik u firmi Medit. Iako više nije član glavnog odbora stranke Demokratske akcije, i dalje učestvuje u stranačkim aktivnostima. Ovo je slika njega i stranačke kolegice. Direktorice Kliničkog centra Sarajevo Sebije Izetbegović na SDA-ovoj godišnjoj konferenciji za medije. Stranačka pripadnost Enesa Čengića nam nije pomogla u dobijanju tendera, već njegova stručnost. Vlasnici Medita Samir Dedović i Amir Filipović, koji je i vlasnik firme Berg DOO, koja je također dobavljač KCUS-a, su u decembru 2017. godine otvorili firmu Oto Tehnik DOO. U Oto Tehniku tada je zaposlen Zlatko Jusupović, sin rukovodioca tehničkog sektora KCUS-a Nurije Jusupovića. Mi smo naslijedili tri radnika koji su bili uposlenici stare firme. Jedan od njih je Zlatko Jusupović i on je naslijeđen. Nama to ništa nije pomoglo. Mjesec dana prije nego je objavljena odluka o dodjeli ugovora za nabavku linearnog akceleratora, Nurija Jusupović imao je više sastanaka sa Mirzom Polićem, uposlenikom u sektoru za prodaju firme Medit. Nurija Jusupović, a ni rukovodstvo kliničkog centra, nisu željeli razgovarati sa novinarima Žurnala. Ukupna vrijednost poslova koje je klinički centar dodijelio Meditu za manje od godinu dana iznose više od 10 miliona maraka. Vlado Đajić u martu 2017. godine imenovan je za vršitelja dužnosti direktora kliničkog centra u Banja Luci. Koja je televizija? Mi smo magazin Žurnal. Gdje puštate? To je portal. Može, sve, za vas. Važi. Samo stani ovdje da vam. Hoću. Đurić, smije li nešto reći pametno ili onako da lupetam? Aha, dobro. U vrijeme njegovog mandata, poslove u kliničkom centru Banja Luka dobijale su i firme povezane sa strankom čiji je član, Savez nezavisnih socijaldemokrata. Lanako nije dobio nijedan tender. Tako loše ste obaviješten. Mi ne gledamo stranački, samo isključivo kvalitet i cijena. Jednostavno rečeno, direktor kliničkog centra Republike Srpske, Vlado Đajić, ne govori istinu. U martu 2018. godine banjalučka firma Lanako dobija posao usluga održavanja poslovno-informacijonog sistema u kliničkom centru Republike Srpske, vrijedan 119.000 maraka. Nema sukoba interesa, nas interesuju samo dvije stvari, to je kvalitet i najniža cijena. Odgovorno lice i osnivač Lanaka je Nebojša Ninić, član je SNSD-a kao i direktor Đajić.
nabavka reagensa. Jedan od najunosnijih poslova u zdravstvu. Pa kod nabavke reagensa najčešće su problem zaključane tehnologije. To je isto jedan način izbjegavanja javne nabavke na sljedeći način. Kao neko donira aparat, a kasnije taj aparat može samo reagensa koristiti od jedne firme. No, naravno da onda oni u javnoj nabavci ne može niko drugi ni ponuditi, nego ide pregovarački postupak, jer ne mogu drugi biti. Medikom iz Bijeljine. Samo 2018. godine pobjedio je na 30 tendera u Kliničkom centru Republike Srpske. Nije ni uopšte favorizovana ta firma kod nas, tako da nema niko ni značajno mjesto, a isto nije ni jedan tender od kada sam ja raspisan da je ta firma i učestvovala. Podaci portala javnih nabavki BiH. Antitijela i prateći reagensi. Više od 400.000 maraka. Jedan ponuđač. Medikom Bijeljina. Reagensi i materijal za aparat. Fakt Kanto 2. 106.000 maraka. Jedna ponuda. Medikom Bijeljina. Reagensi za aparat. Arhitekt CI 8200, 655.000 maraka. Samo jedna ponuda. Medikom Bijeljina. Uz brojne, nešto manje javne nabavke za klinički centar u izbornoj godini, Medikom je naplatio oko 2 miliona maraka. Ono što je poželjno i što se gotovo po pravilu dešava jeste da poslove dobijaju uglavnom firme čiji vlasnici su ili sami vršioci vlasti u Republici Srpskoj, da li oni lično, da li preko svojih srodnika i porodičnih veza, ili su to neki od njihovih najbližih prijatelja ili kumova. Direktor Medikoma je Ljubomir Perić. Prema izvorima Žurnala, osoba bliska bivšem ministru zdravlja Republike Srpske Ranku Škrbiću, kumu lidera SNSD-a Milorada Dodika. Je upoznajete Ljubomira Perića? Pa dajte, molim vas, pustite. Je li on vaš kum? Ma da, nije. Je li prijatelj? Da odmah kažem da nije moj kum i dosta insinuacija. Strah je bilo. Mislim da je Ranko Škrbić i dalje suvereni gospodar zdravstvenog sistema u Republici Srpskoj i da su svi ministri posle njega koji su sjedili u vladi Republike Srpske u stvari bili samo marionete i da je u stvari on bio glavnokomandujući njima svima kada je zdravstvo u pitanju. Nabavka potrošnog materijala i uređaja za proširenje pasivne mrežne opreme za klinički centar Republike Srpske. Vrijednost 80.000 maraka bez PDV-a. Način na koji su postavljeni kriteriji u dokumentaciji jasno pokazuju da se radi o namještanju tendera. Pristiže samo jedna ponuda. Pro Inter Banja Luka. Tražimo 6 različitih certifikata za tu opremu vrijednosti, ponovo ponavljamo, 80.000 maraka, 6 certifikata. Na prema zvaničnim izvještajima u ovom postupku došla je samo jedna ponuda. Ta ponuda je od Pro Inter ITS SDO. I to cijena je 79.942,80 maraka bez PDV-a. Znači, u odnosu na procijenjenu vrijednost, to je samo 58 maraka ispod. Znači, radi se o jednoj, tu ne postoji nikakva praktična konkurencija i zato je ovako skoro pa isti primjer. Mi smo tražili zapisnike sa otvaranje ponuda, tražili smo izjave komisije o sukobu interesa da bismo vidjeli u principu o čemu se radi. U ovom postupku mi to nismo uspjeli dobiti. Generalna praksa Univerzitetskog kliničkog centra Banja Luka jeste da ne dostavlja informacije vezane za postupke javnih nabavki. Upravo zbog toga Transparency International podnio je nekoliko tužbi protiv UKC-a. Jedna od tih tužbi odnosila se na nedostavljanje informacija vezanih za nabavke potrošenog materijala i uređaja za proširenje pasivne mrežne opreme i nabavke aktivne mrežne opreme. U oba slučaje ugovor je zaključen sa Prointerom. Činjenica da je ta firma doživjela strahovitu usponu u posljednjih nekoliko godina,
Čak je bilo I tog nekog tihog sukoba sa nekim drugim firmama koje su također bliske vladajućoj eliti u Republici Srpskoj, a koje su do pojave Prointera radile isti posao I uzimale najveći dio kolača. Firma Prointer je kroz nabavke opreme I servisiranje u 2017. I 2018. Godini od Kliničkog centra Banja Luka naplatila više od 2 miliona i 900.000 maraka. Oprema za anesteziju I reanimaciju 2,4 miliona maraka. Oprema za neurohirurgiju I dijagnostiku 1,2 miliona maraka. Oprema za hiruške grane 972.000 maraka. Oprema za neonatalna odjeljenja 669.000 maraka. Implantant za torakalnu I lumbalnu kičmu 410.000 maraka. Potrošni materijal za održavanje higijene I dezinfekciju higijena u jedinicama visokog rizika 424.000 maraka. Za sve navedene javne nabavke u Kliničkom centru Tuzla stigla je samo jedna ponuda. Tuzla Farm DOO. Ne znam, mi objavimo javni oglas, sad ja ne mogu nagovarati firme da se jave ili da se ne jave. Ili, ali ili su... kažu da se specifikacijama koje izda sam klinički... Ja sad ne znam je li to protuzakon, ako se jedna firma javi na tender, da li to ima veze, ne ima veze. Stvarno ne znam, vjerujte. Ne znam, vjerujte. Evo, da li sam ja kao neko ko je odgovoran za rad ove ustanove favorizirao nekog na neki način, zaista nisam. Saradnja Tuzla Farma I Kliničkog centra u Tuzli traje više od 2 decenije. Donirao sam od kako sam počeo rad. Ako si ulazio u direktor one I svi čili mi po onim kancelarima, to sam ja donirao još prije 20 godina. Jel, imam 20. Jel, ona radi kod mene 20 godina. Donirao sam im aparat za najmoderniji, razumiješ, koji u mene što je za očnu u kliniku. Aktuelni ministar zdravstva Tuzlanskog kantona Bahrudin Hadži Efendić, bivši je zaposlenik upravo Tuzla Farma. Dobivam ponudu u kompaniji Tuzla Farm na poziciju stručnog saradnika. Koje godine to? To je 2010. godine. Nakon toga, dakle, počinjem tu raditi I vrlo brzo postajem kao izvršni direktor za odjelu medicine. Godinu dana sam bio u parlamentu I nakon potpisivanja koalicije između SBB-a, dakle, odnosno nakon napuštanja DF-a I ulaska SBB-a, postavljam se u ime ispred centrale na mjesto ministra zdravstva u vladu Tuzlanskog kantona, na kojoj sam evo još I danas dan. Znamo se, čujemo se dva do tri puta sedmično, viđamo, ovo je mali grad, vidimo se I slučajno u gradu, vidimo se onaj, I ako se dogovorimo da se vidimo, ali je to uvijek ili u njegovom ofisu ili u mom. Ne viđamo se na drugim mjestima. Tuzla Farm je bio, a ja mislim da I dan danas I kao lokalni I kao najveći dobavljač dakle, kliničkog centra Tuzla I ne vjerujem da je išta uticalo dakle, na poboljšanje ili pogoršanje poslovanja mojim dolaskom ili odlaskom s neke od drugih funkcija. Od početka 2015. godine do sredine 2018. godine kroz javne nabavke firma Tuzla Farm od kliničkog centra Tuzla dobila je poslove vrijedne 30 miliona maraka. Prema dostupnim podacima, u istom periodu poslove ukupne vrijednosti 7,7 miliona maraka dobile su firme Hercegovina Lijek iz Mostara, Apo Medical Liđa I MGM Farm Kakanj. Osnivač firme Apo Medical je MGM Farm, a u vlasničkoj strukturi MGM Farma I Hercegovina Lijeka je Mensur Mušija, kojeg je kao odgovornu osobu u firmi MGM Farm 2016. godine kantonalni sud u Zenici osudio na godinu dana zatvora zbog utaje više od 1 000 000 maraka poreza. Mi kada raspisujemo javni oglas moramo imati određenu dokumentaciju određenih firmi u kojoj treba da evo, pomoće mi to moji saradnici u kojoj treba da dostave određenu dokumentaciju koju svidi da ne znam, da se ne procesuira ništa, da nije krivično gonjeni, ako se ne varam, je li tako sad je to?
znači da su platili porezi, da su platili doprinose i tako dalje. Dakle, sve firme koje su javno oglas dostavili su tu dokumentaciju, a ja privatno zaista ne poznajem da li, odnosno ne znam da li je takav postupak vođen i da li je osuđen gospodin Mušija, kao što ne znam ni za jednog drugog vlasnika farmaceutske kuće. Ima li pogodovanja u javnim nabavkama, kad je pitanje ova bolnica? U ovoj bolnici to nema. Tiskarski materijal za bolnicu. 2013. godine više od 57.000 maraka. 2014. godine 61.400 maraka. 2015. godine posao vrijedi 41.000 maraka. Stručni časopis Glas zdravlja vrijedan 2600 maraka. Pobjednik u ovim nabavkama je firma Intergrafika d.o.o. Mostar. Vlasnik Intergrafika d.o.o. Mostar je firma Natura Farm. Iz rodnog mjesta direktora Mostarske bolnice Ante Kvesića, Gornji Mamići, Široki Brijeg. Jedan od osnivača ove firme je Blago Kvesić, najbliži direktorov srodnik. Blago Kvesić je moj sin, ako mislimo na isto, znam trojicu. Natura Farm. Da. Dakle, Natura Farm je firma koju moj sin vodi. Vlasnici te firme, 10 firmi iz Zapadne Hercegovine, i probaju ući u proizvodnju lijekova. Tu firmu su kupili da bi mogli pakovati kutije za proizvodnju, tek se spremaju za posao. Sredstva za održavanje higijene Mostarska bolnica, između ostalih, nabavljala je i preko firme Mepas Široki Brijeg. 2014. godine vrijednost ugovora bila je viša od 226.000 maraka. Naredne godine bolnica je od Mepasa nabavila sredstva za higijenu vrijedna 229.000 maraka, dok je 2016. godine Mepas od bolnice naplatio više od 194.000 maraka. Vlasnik Mepasa, Mirko Grbešić, koji, osim što je prema američkom portalu WealthX 2015. godine svrstan među najbogatije ljude u Bosni i Hercegovini, je i prijatelj direktora Kvesića. Ja i Mirko smo prijatelji 54 godine, ja imam 56. Kad sam išao na prijemni 81. on me vozio i mi smo prijatelji i više od toga. A poslovni odnos godišnje, ja mislim, deterdženata mi kupimo možda 56.000 maraka. To je onako čisto znam, jer je dug bolnice prema njemu, ja mislim, negdje oko 56. Njemu ne plaćamo, on je zadnji kojim plaćamo, uvijek računamo, on ima. A moj i njegov odnos, mi smo privatno prijatelji cijeli život. Drugi dugogodišnji prijatelj je Mate Čulić, osnivač i direktor kompanije Melkom iz Mostara. Čulić je inženjer strojarstva koji je prije 15 godina u bolnici u Mostaru bio pomoćnik za tehnička i tehnološka pitanja. Dakle, ja nemam veze sa firmom Melkom, sa Matom sam prijatelj, ali to ne znači ništa. Ugovor o nabavci uređaja za izvantjelesnu cirkulaciju krvi za kardiohirurgiju bolnice Mostar vrijedan 1.040.000 maraka. Nabavka reagensa i potrošnog materijala na postojećoj opremi u Zavodu za laboratorijsku dijagnostiku u ukupnoj vrijednosti od 5.156.000 maraka. Nabavka mikroskopa 800.000 maraka. Uz brojne ugovore nižih vrijednosti, firma Melkom iz Mostara samo u 2018. godini sa sveučilišnom kliničkom bolnicom Mostar sklopila je poslove ukupne vrijednosti od skoro 10 miliona maraka. Sveučilišna klinička bolnica u 2018. godini ima ukupna dugovanja od 85 miliona maraka prema dobavljačima te za poreze i doprinose uposlenika. Bolnica je u teškom financijskom stanju. Pacijentima je dozvoljeno iskazivanje poštovanja. Ja često dobijem sir, pršut, vina, ima ga tu, sad mogu vam da poneste.
ja to ne smatram, taj dio smatram znak poštovanja. I uvijek je, vidite, kod konobara i svaki put on kaže 19, vi date te 20, je li tako? I ja tako to doživljam, taj dio tako doživljam. Novac, da kako da ga ima, gdje ga nema, jel? Ima ga u pravosuđu, sudu, siguran sam, ne, nisam davao, ali ima ga svugdje, jer su ljudi, dakle ovdje je 2000 ljudi, Ante Kvez bi mogao biti najbolji policajac i svetac, ali ne može to kontrolirati. U posljednje 3 godine, 4 klinička centra u Bosni i Hercegovini potrošili su više od 100 miliona maraka na javne nabavke. A onda je došla 2018. izborna godina. Ukoliko poredimo 2017. sa 2018. godinom, u novcima, u sredstvima, za 122 miliona maraka je više potrošeno do novembra 2018. godine nego što je to bilo u 2017. godini. Znači, radi se praktično preko 500% povećanja javnih nabavki u izbornoj godini. Zakon o javnim nabavkama usvojen 2014. godine nije eliminisao zloupotrebe. Njegovi nedostaci se koriste za širenje korupcije u državnim i javnim institucijama svih nivoa vlasti, bez straha od sankcija.